Koncertom pod nazivom Ljubav slika na notama zvanično je otvoren 7. festival pijanizma u galeriji Lazar Vozarević. Tokom 4 dana trajanja festivala nastupa 170 učenika i studenata, a među njima je i Mitrovčanka Anđela Tomić. Ja učestvujem na ovom festivalu, mislim, od kad postoji, od malih nogu, tako da i veoma mi je drago na tome, zato što je drugačiji utisak, jer naš grad stvarno je prelep i ovi svi ambijenti, galerija, klavir, stvarno je uživanje svirati u njima i mislim da svako ko dođe na ovo takmičenje će se lepo provesti i otići sa puno uspomena i sa dobrom svirkom, naravno. Ovogodišnji festival daleko je premašio očekivanje u broju prijavljenih kandidata u disciplinama klavir solo, klavir duo i uporedni klavir, bez obzira na veoma tešku školsku godinu koja je iza nas. Takmičari dolaze iz muzičkih škola i ustanova iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Bugarske i Srbije. Dobrodošli na festival pijanizma, festival radosti, zvuka, druženje i čarolije muzike. Želja nam je da zajedničkim naporima vratimo note u linijski sistem, da vratimo harmoniju u svakodnevici i muzikom upoznamo sebe i osvojimo prostranstva sveta. Festival pijanizma u Sremskoj Mitrovici jeste u formi takmičenja, ali smo prvenstveno tu da vas čistog srca dočekamo i odvedemo u jednu od životnih čarolija i doživimo je zajedno sa vama i da se poklonimo njenom veličanstvu muzici. Pokrovitelji festivala su Pokrajinski sekretarijat za obrazovanje, propise, upravu i nacionalne manjine, nacionalne zajednice i grad Sremska Mitrovica. Ovo je jedna od manifestacija koju Pokrajinski sekretarijat podržava na teritoriji Vojvodine, odnosno sufinansira. Meni je drago da ovakvih manifestacija i ovoj situaciji kada smo na kraju ovog pika korone, naš grad i vaš grad je domaćin po 7. put takmičenja u pijanizmu. Sremska Mitrovica je grad festivala koje smo mi pre ove pandemije održavali u toku čitave godine. Drago mi da se taj kontinuitet nastavlja, da naši umetnici nisu odustali od svojih festivala i što je dokaz da se jednostavno vraćamo polako u običajne i da kažem normalne tokove života, što je opet rezultat naše efikasne imunizacije koja je sprovedena u Sremskoj Mitrovici. Drago mi je da evo i ovaj festival ima još veći broj učesnika iz više zemalja nego recimo prošli godina, što znači da oni napreduju, rastu, šire se, što je svakako dobro za Sremsku Mitrovicu, jer dok traju festivali živi i naš grad, mi smo svi i sretni i radosni, u stvari širimo ljubav, kao što je i sam naziv ovog festivala. Osim takmičarskog dela koji će ocenjivati stručni žiri, za sve učesnike će biti organizovane po kategorijama svečane dodele diploma na Žitnom trgu. Koncert učenika muzičke škole Petar Krančević bit će održan u subotu 22. maja sa početkom u 19 časova, a koncert laureata festivala sutradan također u 19 časova.